Opizdecu prečkolsku ustanu u Čikajova Zmaj za radnu 2020-2021. Godinu obavljaće se ove godine isključivo elektronskim putem. Usluga e-vrtića na portalu e-uprava od 1. aprila do 15. maja tekuće godine. Iz prečkolske ustanove Čikajova Zmaj obaveštavaju građane za koje uzraste će moći prijaviti dete u sledećim vrtićima. U vrtiću Lane ima 30 slobodnih mesta, 16 mesta za uzrast dece rođene od 1. marta 2018. do 22. februara 2020. godine i 14 mesta za uzrast od 1. marta 2017. do 28. februara 2018. godine. U vrtiću Bambi ima 15 slobodnih mesta za uzrast dece rođene od 1. marta 2018. do 28. februara 2019. godine. U vrtiću Crvenka pa 11 slobodnih mesta za uzrast dece od 1. marta 2018. do 28. februara 2019. godine. U vrtiću Neven 15 slobodnih mesta za uzrast dece rođene od 1. marta 2018. do 28. februara 2019. i u vrtiću Prvomajski cvet 23 slobodna mesta za uzrast dece rođene od 1. marta 2018. do 29. februara 2020. godine. Upis za decu koje polaze u privremeni predškolski program poludnevni boravak uzrasta od 1. marta 2014. do 28. februara 2015. godine je za vrtiće Zmaj, Neven, Prvomajski cvet i seoska naselja. Upis za decu skraćenog programa uzrasta od 1. marta 2016. do 28. februara 2017. godine i od 1. marta 2015. do 28. februara 2016. godine je za vrtiće Lane, Crvenkapa i Neven. Sve dodatne informacije možete dobiti na sajtu predškolske ustanove Čikajova Zmaj www.pucikajovazmaj.rs ili na e-mail lanepi@mts.rs. Kontakt osoba za rad sa strankama, roditeljima biće poslovni sekretar predškolske ustanove Čikajova Zmaj svakog radnog dana od 8 do 11 sati. Kontakt telefon predškolske ustanove u periodu upisa biće 010 215 0005 i to svakog radnog dana od 8 do 11 sati.